A u nastavku ćemo čuti i kako se poštuju mjere NKT u međugradskom drumskom saobraćaju. Sa nama su inspektori za drumski saobraćaj, glavni inspektor Ljubiša Živaljević. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala vam na pozivu. Evo smo se odazvali i dobro jutro vašim gledalcima televizije Vijesti, koja mora da prizna, meni je jako omiljena ovaj televizija, posebno emisija u 6:30 vijesti. E, drago nam koju redovno pratim. Drago nam je zbog toga. Sa nama i Vladimir Knežević, također inspektor za drumski saobraćaj. Dobro jutro i vam i dobrodošli. Dobro jutro. Evo, kažite nam na početku, gospodine Živaljeviću, šta radi inspekcija za drumski saobraćaj ovih dana? Pa evo, po pitanju nadležnosti rekao bi sljedeće. Mada prije svega treba pomenuti da inspekcija za drumski saobraćaj je raspoređena i dio je direktorata za drumski saobraćaj u okviru Ministarstva saobraćaja i pomorstva. Dakle, resorno je organizovana za razliku od drugih inspekcija koje su formacijski u upravi za inspekcijske poslove. Po pitanju same nadležnosti inspekcije za drumski saobraćaj, iznio bi sljedeće. Prije svega vrši nadzor nad primjenom zakona o prevozu u drumskom saobraćaju, a to podrazumijeva prije svega rad autobuskih stanica, rad prevoznika u međunarodnom i unutrašnjem prevozu putnika, rad prevoznika u međunarodnom i unutrašnjem prevozu tereta, znači kontrola vanlinijskog prevoza u unutrašnjem i međunarodnom drumskom saobraćaju. Valja napomenuti da kontroliše 350 međugradskih redova vožnje, zatim 182 međunarodne linije, od kojih su 82 linije sa Republikom Srbijom, 42 sa Bosnom i Hercegovinom, 12 sa Hrvatskom, onda 9 sa Republikom Sjevernom Makedonijom, zatim 13 sa Republikom Albanijom, 12 sa Kosovom, 5 sa Njemačkom, 7 je sa Luksemburgom i 2 sa Republikom Turskom. Također vrši nadzor nad primjenom bilateralnih sporazuma koji su zaključeni između vlade Crne Gore i država u okruženju, država EU i ostalih država. Također prati ovaj nadzor nad Interbus ugovorom, zatim CEMT ugovoru, AETR sporazumu i bezbroj podzakonskih propisa. Uglavnom, mnogo posla, a samo 4 inspektora na terenu, ili tako? Pa upravo tako, 4 inspektora od februara 2020. godine, inače do kraja 2019. godine bilo nas je svega 3 izvršioca. Mi smo dosta opterećeni, a jako mali broj izvršioca. I napomenuo bi jednu karakteristiku da se javni prevoz i putnika i tereta i unutrašnji i međunarodni odvija 24 časa svakodnevno i svih 365 dana u godini. Dakle, nezavisno od vikenda, državnih i vjerskih praznika, praktično mi radnog vremena, da kažem, u stvari radno vrijeme upodobljavamo odvijanju javnog prevoza. Tako da vršenje inspekcijskog nadzora, kontrola međunarodnog i unutrašnjeg prevoza i putnika i tereta obavlja se u svako doba dana i noći. Da li u 2 sata ujutru, u 6 sati, u 9, 12 popodne, to je nama uobičajeno i svakodnevni posao. Da li se broj ovih međunarodnih linija smanjio od kako je epidemija? Pa jeste, ne samo međunarodnih, nego i unutrašnji međugradski prevoz je redukovan na 50%, a međunarodne linije jako mali broj, praktično funkcioniše prema Bosni i Hercegovini. Inače, ovo drugo u okruženju sve je praktično obustavljeno zbog nastale situacije.
Zatim, pomenuo bi da takođe vrši nadzor nad primenom Zakona o bezbjednosti saobraćaja na putevima u dijelu kontrolnih tehničkih pregleda, zatim nadzor nad primenom Zakona o pauzama, o radu mobilnih radnika, pauzama i odmorima mobilnih radnika i uređajima za mjerenje tog radnog vremena. To je praktično narodski rečeno zakon o tahografima. E, dobro, da čujemo evo gospodina Kneževića, kada su u pitanju mjere NKT-a, šta konkretno kontrolišete i šta je to što vozači autobusa, ali i putnici moraju da ispoštuju? Pa ovako, Ministarstvo saobraćaja i pomorstva je aktivni član operativnog štaba za inspekcijske kontrole, koji predstavlja operativni tim nacionalnog koordinacionog tijela za zarazne bolesti. Osnovni zadaci operativnog štaba pa i naše inspekcije koje aktivno učestvuju u tom štabu je kontrola nad primjenom Zakona o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti i kontrola nad primjenom mjera naredbi donesenih od strane Ministarstva zdravlja za vrijeme trajuće pandemije. Konkretno, što se tiče tih našeg dijela kontrola nad primjenom Zakona o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti, konkretno u međugradskom pa i tom međunarodnom prevozu koji je u ovom momentu minimalan, ogleda se prije svega u tome na nošenje zaštitne opreme, to jest maski od strane vozača i putnika u autobusima, onda ogleda se u tome da li su prevoznici ispoštovali mjere po pitanju korišćenja sredstava za dezinfekciju u autobusima. Putnici prilikom ulaska i izlaska iz autobusa trebalo bi da izvrše dezinfekciju ruku. Također, da li ti prevoznici vrše dezinfekciju vozila nakon završenog dana. Također, a kako to, recimo, kontrolišete? Kako znate da su oni dezinfikovali? Pa to možemo jedino iskontrolisati na kraju njihovog radnog dana, da odemo u sjedište firme, u njihovu garažu, da vidimo da li oni to rade, mada angažovali su pojedine firme koje se bave tim poslovima na dezinfekciji, da im dezinfikuju vozila, tako da mogu vam reći da se putnici voze u autobusima koji zadovoljavaju sve te standarde što se tiče poštovanja ovih mjera. Također, jedna od mjera je da u vozilima ne smije da bude veći broj putnika od broja sjedišta koliko ima u vozilima. Također, to poštuju i preporuku da ukoliko je manji broj putnika u vozilu, da ih ravnomjerno i pravilno rasporede u vozilima, da ne bi svi sjedili u jednu grupu. Tako da mogu vam reći da situacija sa terena je, zadovoljni smo što se tiče poštovanja tih mjera. Koliko kazni, kakva je statistika ste propisali? Pa statistika je, prije svega obavijestio bih i javnost i vas da znate da i operativni štab, inspekcijske kontrole nijesu tu da bi se stekao utisak da bi kažnjavali nekoga, već prije svega da steknemo naviku kako da se ponašamo ovim sad uslovima koji su nas zadesili. Pa mogu vam reći da smo u jednom periodu preventivno djelovali, kako prema putnicima, tako i prema prevoznicima i prema vozačima. U posljednjih 15 dana krenuli smo malo, ajde da kažem, agresivnije u tim kontrolama. Za 15 dana iskontrolisali smo oko 350 autobusa koji obavljaju međugradski javni i van linijski prevoz putnika, kao i prevoz za sobstvene potrebe, uglavnom prevoz zaposlenih radnika, građevinskih radnika. U tom periodu smo izrekli dvije kazne na pravno lice, dvije kazne na odgovorno lice u pravnom licu. Sankcionisali smo 19, da kažem, nesavjesnih vozača, dva putnika, izrekli smo oko 39-40, znači opomena putnika,
koji uglavnom u autobusima nose zaštitnu opremu, nose maske, ali tokom vožnje uzmu da spuste te maske ispod brade, vjerovatno i popusti koncentracije i nikom nije prijatno to da nosi. I sad, ukoliko putujemo autobusom i ne nosimo masku, kolika kazna nam slijedi za to? Kazna za to što se tiče putnika kao fizičkog lica se izreče u minimalnom iznosu 100 eura, inače propisano od 100 do 2000 eura. Gospodine Živaljeviću, kako je vaše iskustvo, koliko su građani osvješćeni i vozači i firme koje posluju, da li dovoljno vode računa o cijeloj ovoj situaciji? Pa, mi smo praktično u ovom poslu, novom poslu, ovo je počela primjena ovog zakona o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti prije 15, tako reći 20 dana. Dosta toga smo u početku opominjali sa opomenama i mislim da su se putnici u 99% već prestrojili i da poštuju mjere. Što nas raduje, ipak je to zatvoreni prostor, zavisi od dužine linije, da li traje putovanje sat, sat i po dva ili tri. Ima najduža linija od Herceg Novog do gore do Pljevalja koja traje praktično blizu tri sata. Tako da, što kaže kolega Knežević, popusti koncentracije kod putnika pa se desi i mahinalno, ne namjerno, nego onako da jednostavno skine. Da, čak i onda kada svi da ulazite, da kontrolišete u tom. Ali uglavnom zadovoljni smo, ipak su se prestrojili, mislim, prisutna je neka samoodgovornost kod putnika. Vidim da su se ozbiljili tako. Za razliku od vani, primjećujem da dobar dio građana hoda bez maske. Da li to treba tako ili ne, sad ima i za to je kontrola. Druge službe su, mi smo konkretno za kontrolu javnog prevoza i prevoza za sopstvene potrebe. I kako vi sad organizujete vaše radno vrijeme? Kako dogovarate gdje idete na teren? Koliko ćete kontrolisati tog dana? Kako izgleda planiranje za njegovat? Ja sam vam malo čas rekao, mi praktično radnog vremena, ajde da kažem, nemamo striktno definisano. Ono je radno vrijeme ustanovljeno uredbom vlade Crne Gore i propisano u svim državnim organima uprave i organima uprave od 7 do 15. Međutim, kad bi se mi držali tog radnog vremena od 7 do 15 sati, ja vjerujem da ispod 10% kontrola mogli bi da obuhvatimo od sav ovaj operativni saobraćaj, znači ostale bi nam 90 i nešto posto neobuhvaćeno, nekontrolisano. Pa mi se dogovaramo, obično smo, ja i mlađi kolega Knežević u ovom centralnom dijelu i prema Primorju, a opet imamo dvojicu kolega koji su vezani za sjever, mada povremeno i oni dolaze i mi imamo zvanje republičkog inspektora, čitava teritorija Crne Gore, znači kontroliše se od strane sva četiri inspektora. Tako da, uglavnom funkcioniše se, ali evo, možda treba jednu karakteristiku pomenuti da nas dvojica konkretno od 2012. godine nismo koristili godišnji odmor. Upravo zato što se radi puno, posvećeni smo poslu, znači možda i više nego što treba, na uštrb porodice, prijatelja i drugih obaveza, ali šta je tu je? Evo, još jednu stvar možda treba pomenuti da smo u 2019. godini, kada su bila samo tri izvršioca, sad ne mogu sjetiti tačan broj kontrola koliko je bilo, ali znam da smo izdali nas trojica. Izdato je 1101 prekršajni nalog u iznosu od 443.600. To je ipak jedna ovako cifra za poštovanje, jer mi jesmo državni službenici, ali državni službenici proizvodni koji neposredno utičemo na punjenje budžeta kroz izdavanje prekršajnih naloga, kroz vršenje
kontrole javnog prevoza putnika u međunarodnom i unutrašnjem prevozu i prevozu za sopstvene potrebe. Da. Kontrolišete i prevoz tereta, je li tako? Tako da li je. Tu postoje neke posebne mjere sada u ovom drugom talasu epidemije? Što se tiče nekih mjera kod prevoza tereta, pošto oni uglavnom obavljaju međunarodni prevoz tereta, od mjera koje oni provode i poštuje, to je da prilikom ulaska na granicu oni dobijaju rješenja za zdravstveni nadzor. Znači, ti vozači mogu da se kreću do svoje firme, da završavaju poslove oko firme, vozila i opet da idu na put. Oni ne moraju da nose zaštitne maske prilikom vožnje, ali naravno prilikom kontrole svi stave zaštitnu masku i tako komuniciramo. Ovom prilikom bih, ako može, apelovao na korisnike javnog prevoza da zaštitnu masku moraju nositi radi sebe i radi onih oko sebe, a ne radi inspekcije. Znači, nije u redu kad vide inspektora da stave masku, kad inspektor prođe opet da spuste masku. Vjerujte mi, takve stvari sankcionišemo. Hvala vam mnogo. Znam da imate puno posla, što ste izdvojili vrijeme i za našu emisiju, što ste nas upoznali sa vašim radom. Hvala i vama na pozivu.